Aerodrom Zalužani mogao bi da dobije direktnu liniju sa Sankt Peterburgom, rečeno je tokom posjete ruske delegacije aerodromu. Bili su i u Vitaminki, te obišli farmu u Farmalandu u Laktašima. Interesovali su ih i turistički potencijali Srpske. Prevoz robe, za koje je utvrđeno da postoji potreba, ali i prevoz putnika za Rusiju, trebao bi biti riješen uvođenjem linije Banja Luka-Sankt Peterburg. Peterburg ima drugu najznačajniju aviokompaniju u Rusiji, kaže šef odseka za logistiku grada Anton Krivošev, predstavnika Srpske, pozvao je da se već u decembru na sajmu sastanu sa predstavnicima kompanije. Svi usilija, što bi vlasti obratili na to vnjimanje, da usmjerimo sve svoje snage i što bi organizovati встречу, da organizujemo kada naše kolege prijedu u Sankt-Петербург, a to bude декабре этого года, организовать встречу нашей авиакомпании «Россия». Posjetu Rusa vitaminci, uprava, ali i radnici preduzeća dočekali su kao dobru priliku za izvoz. Pa verovatno znači da će nam biti bolje, možda veće plate ili poboljšanje rada, šta ja znam, nova oprema ili nešto. Mi mislimo da naš kapaciteti prevazilaže mogućnost lokalnog tržišta i strategijski su opredijelili prvo za tržište Bosne i Hercegovine, onda regionalno, integrisano, a onda i dalje širenje prema ovim velikim zemljama kakva je bez sumnje Rusija. Ja vidio kako upuskaju kačestvenu produkciju. Vidio sam kako oni zaista proizvode kvalitetnu proizvode. I očin oborudovanje takvog visokog uravnja. I same mašine koje su u ovoj fabrici veoma su visokog kvaliteta. Mlijeko, kako su rekli članovi ruske delegacije, izuzetnog kvaliteta. Ipak, potreban je veći stepen finalizacije prije transporta, te će pokušati pronaći investitore koji će uložiti u prerađivačke kapacitete. Sudeći po razgovorima koje smo proveli sa predstavnicima ove farme, vidimo da oni imaju namjeru da također proširuju obim kako svoje proizvodnje, tako i same prerade mlijeka, pa vjerovatno postoji mogućnost za neke zajedničke interesantne projekte koje bi mi bili uključeni. Ponudili bismo svakako tu saradnju koja nam je vrlo bitna ukoliko bude partnera sa njihove strane da raširimo varijantu da možemo vršiti viši nivo prerade mlijeka. Rusi koji su zainteresovani i za turističke potencijale obišli su i Banju Vrućicu.